dragi milosti, voja do zabavi i Milorada Dodika i Republiku Srpsku i svakoga. Allahu kogod slijedi politiku Karadžića. Allahu Đalešanuhu. Skrši i Jarabi Milorada Dodika, Ivanića, Dušanku Majkić, Čubrilovića i svu skupštinu genocidne tvorevine Srpske republike. Da je Allahu krikovi naši je najmiliji, da je Allahu krikovi lica djece Crnoga vrha Srebrenice grobnica stignu. Ešhedu en la ilaha illallah.